Na sceni je udruženje Beli Orlovi iz Beograda. Udruženje Beli Orlovi. Udruženje Beli Orlovi iz Beograda neguju srednjovekovne veštine, muziku, ples i kostim srednjovekovne Srbije. Jana sam večara ima nas iz Beograda, cela Srbija. Hvala.
Orlovi iz Beograda, specijalni gosti 7. međunarodnog sajma šljiva, a kasnije će biti učesnici defilea koji kreće u 19:30 sa kružnog toka ispred podvojena prut. Defile svih učesnika u 19:30, ne zaboravite, ulicama opštine Osečina. U toku je borba vitezova na sceni ispred spomenika braći Nedić. Uz pratnju muzičke grupe Proja. Bravo i aplauz. Vuče! Borba mačem protiv koplja, samo imaju štitnik. Bravo vitezovi, Alvera, ovo je bilo svaka čast. Ponovo borba, mač na mač. Borba je završena udarom u grudi. Šekić na mač. Topuz na mač. Borba se zaoštrava, nema više štitnika. Bravo vitezovi! Beli Orlovi, srednjovekovna viteška borba stare Srbije. Borba se zaoštrila. Bravo vitezovi. Uživo sve, bez dublera. Borba je gotova. Veliki spektakl svega ovoga što vidite, poštovani posjetioci, večeras od 20 časova na bini sportskog centra Sajam, a u 19:30 vitezovi, dame, folklor,
konjanici, svi kreću ispred Podgorine frukta. Pozdravimo veliki defile koji se kreće do sajma gde u 20 časova počinje ovaj isti i bolji lepši program.